Predstavnici Tajvanskog privrednog i trgovinskog centra iz Budimpešte sastali su se sa članovima udruženja poslodavaca u Subotici sa ciljem da se za neke od naših kompanija članove udruženja stvori mogućnost uvoza ili izvoza raznih roba ili usluga i najnovijih tehnologija. Centar iz Budimpešte zadužen je za polje rada na prostoru Hrvatske, Mađarske, Slovenije i Srbije, odnosno za proširenje privredne saradnje sa ove četiri zemlje. S obzirom na to da je Tajvan jedna od najrazvijenijih država kada je reč o proizvodnji IT uređaja i njihovoj primjeni u svim granama privrede, Udruženje poslodavaca Subotica organizovalo je ovaj sastanak kako bi mogućnosti potencijalne saradnje bile predstavljene i lokalnim kompanijama. Kako ističu predstavnici iz Budimpešte, klasteri poput Panonrega, automobilskog klastera i slično su ono što je za njih interesantno u smislu novih kontakta, dok su ovom prilikom predstavili razne oblasti tajvanske privrede. Energija, elektronika, IoT i sve te stvari što su oni jako dobri, kao znamo da čipove i sve to prave, ali ima raznovrsnih sektora u kome može da se nađe partnere tamo u Tajvanu. Osim tajvanske privrede, u saradnji sa regionalnom razvojnom agencijom Panonreg predstavljena je i Subotička, objašnjavaju organizatori. Kako je istakao Milan Jerinkić, predsjednik Udruženja poslodavaca Subotice, ovo je bio prvi sastanak koji je predstavljao uvid u mogućnosti za buduću saradnju. Naša ideja je da vidimo šta našim kompanijama je potrebno od ovih vrhunskih tehnologija s jedne strane, a s druge strane da vidimo šta naše kompanije bi mogle da plasiraju putem izvoza na njihovo tržište. Tako da to je osnova ovog današnjeg sastanka. Sastanku su prisustvovali predstavnici oko 25 kompanija iz Subotice, i to iz različitih oblasti: turizma, špedicije, usluga, industrije.